Poprilično dobra posjeta na stadionu Asim Ferhatović Hase uz prisustvo i željenih navijača, odličan teren, sunčan dan, jednostavno svi uvjeti su bili ispunjeni da napokon vidimo jedan sjajan gradski derbi Sarajeva i Želje. Ispostavit će se na kraju da smo zaista uživali u fudbalskoj predstavi koju su nam priredili ovi sarajevski klubovi. Prvu izglednu priliku na današnjem derbiju su kreirali gosti iz Grbavice, ali je gol koji je postigao Adilović poništen zbog ofsajd pozicije u kojoj su se našli plavi. Sarajevo je nakon poništenog gola Adilovića zaigralo u žestokom tempu, a rezultat je stigao već u 9. minuti kada Belošević fantastičnim šutem pogađa malu mrežu golmana Guše i Sarajevo je povelo s 1-0. Vodstvo domaćih i odmah bakljada na sjeveru. Novi prvaci su pokušali ekspresno odgovoriti na gol Sarajeva, a sjajnu šansu je propustio prvi topnik lige Adilović. I nakon pritiska tima s Grbavice, Sarajevo pravi dobru polukontru preko Huseinovića, koji je još jednom pokazao svoje fudbalske kvalitete, promiješao obranu Želje i zabio za visokih 2-0. 30. minuta, 2-0 i erupcija oduševljenja na sjevernoj tribini najvećeg BH stadiona. U tom trenutku domaći su vjerovatno pomislili da je meč u njihovim nogama, ali su se, što će se kasnije vidjeti, prevarili. Željo je pokušavao u nastavku preko kontri, a jednu takvu plavi su izveli pred sami kraj prvog poluvremena, kada Eldin Adilović nije uspio matirati svog starijeg brata Adija. A onda, u nadoknadi prvog dijela igre, Željo postiže gol. Po lijevoj strani dobro je prošao Bekrić, pronašao Selimovića, kojem nije bilo teško da posprimi loptu u prazan gol. 2-1 i mnogo bolji rezultat za goste Zgrbavice pred početak drugog poluvremena. U drugom poluvremenu željezničar je pokazao da nije slučajno najbolja momčad naše zemlje. Želje je bio mnogo konkretnija ekipa, iako i domaći nisu ostali skresanog koplja. U 56. minuti glavni akteri odlične akcije gostujućeg tima su opet Bekrić i Selimović, a ovaj potonji se odlično snalazi i pogađa za 2-2. Furiozan start drugog poluvremena tima Amara Osima i oduševljenje željnih pristalica na jugozapadnoj tribini stadiona Koševo. Meč je u više navrata prekidan zbog bakljade koju su priredili jedni i drugi navijači. Željo je u drugom poluvremenu odigrao mnogo konkretnije nego u prvih 45 minuta, a dobru priliku plavi su imali preko najboljeg dodavača lige Zebe, koji je dobro šutirao, ali Adilović sjajno reagovao i odbio loptu u korner. Sarajevo je prvu dobru priliku u drugom dijelu igre kreiralo preko Beloševića, koji je iz slobodnjaka šutirao pored gola Guši. Posljednju dobru akciju gosti su stvorili pred golom Adilovića, ali se Čolić obrukao. Na kraju možda i najrealniji rezultat, koji mogu biti više zadovoljniji gosti iz doline Čupova, jer je ovim remijem novi osvajač Premijer lige Bosne i Hercegovine produžio niz bez poraza u ovom takmičenju na 266 dana.